Pod sloganom Pruži mi ruku, budi mi drug, učenici škole za osnovno i srednje obrazovanje Vule Antić u Vranju obeležili su 21. mart, dan osoba sa Downovim sindromom. Downov sindrom prvi je opisao Langdon Down 1866. godine, a tek 1957. godine ustanovljeno je da je uzrok sindroma trizomija. Deca sa Downovim sindromom imaju 47 hromozoma umjesto 46, koliko ima ostalo stanovništvo, a umjesto dva hromozoma u svojim ćelijama imaju tri hromozoma. Školu za osnovno i srednje obrazovanje Vule Antić u Vranju pohađa 10 dece sa Downovim sindromom. Pohađanje same škole je vrlo značajno jer je za njih vrlo bitno to integrisanje u društvo. Sam Downov sindrom nosi sa sobom izvesne poteškoće, govorne poremećaje, samim tim komunikacija, organizovanje u društvu, te socijalne veštine, senzorne kao i motoričke. Kroz zanimljivu igru koja razvija motoričke i mentalne sposobnosti obeležen je dan osoba sa Downovim sindromom. Ovakav vid akcije škola za osnovno i srednje obrazovanje Vule Antić organizuje po drugi put, a cilj je integrisanje dece sa Downovim sindromom u zajednicu. Mnogi bi rekli šta oni se tamo igraju, na primjer mnoge kao ova igra koju smo osmislili, novi tip igre Ne ljuti se čoveče, s koga oni uče orijentaciju u prostoru, levo, desno, napred, nazad, što je osnova za učenje matematike. Zatim mnogi su naučili čitanje, baš dece sa Downovim sindromom kroz igru Ne ljuti se čoveče. Mi smo tu da im osmislimo mnoge igre tako da oni ne osete da uče kroz sve te igre i zato je bitno to školovanje i uključivanje u širu zajednicu. Zato smo i ovdje izašli da osvestimo i naš grad. Današnju akciju podržao je i dnevni boravak Maštolend u kome boravi dvoje dece sa Downovim sindromom. Po posljednjim procenama u Srbiji ima 2500 ljudi sa Downovim sindromom.